U okviru projekta VIP Kinoteka, koji za cilj ima da sačuva i zaštiti ostvarenja koja su obeležila srpsku kinematografiju, a proglašena su za nacionalno kulturno dobro od velikog značaja, u utorak 10. novembra s početkom u 19 časova u prizemlju Doma kulture opštine Novi Bečej biće prikazana besplatna projekcija digitalno restauriranog filma Majstori, majstori. Ovo jugoslovenski igrani film iz 1980. godine, u vidu drame s elementima komedije, delo je režisera Gorana Markovića, koji je zajedno sa Miroslavom Simićem napisao i scenariju za isti. Uloge tumače Bogdan Diklić, Semka Sokolović-Bertok, Tanja Bošković, Aleksandar Beček, Pavle Vujišić, Olivera Marković, Zora Radmilović, Milivoje Tomić, Mirjana Karanović, Rade Marković, Mira Banjac, Miodrag Andrić, Predrag Laković i drugi. Projekat VIP Kinoteka Jugoslovenska kinoteka sprovodi u saradnji sa kompanijom VIP Mobile.